Dakle, danas kao što znate je u Saboru na dnevnom redu izvješće o upravljanju državnom imovinom za 2020. i za 2021. I to je prilika zapravo da kažemo nešto o načinu na koji država upravlja stanovima u svom vlasništvu, kao i o tome da potretamo neke od naših najbitnijih politika, a to je upravo politika davanja javnih stanova u dugoročni javni najam građanima. Dakle, mi smo već godinama predlagali i predlažemo da zapravo i država i lokalne samouprave iskoriste postojeće stanove koje imaju u vlasništvu, da bi ih zapravo davali u dugoročni javni najam, jer mislimo da to ima više strukih koristi. Prije svega, na taj način bi se omogućilo priuštivo stanovanje građankama i građanima, dakle po cijenama nižih od tržišnih. S druge strane, takvi stanovi ostaju u trajnom vlasništvu države i oni dugoročno, pogotovo ako bi se taj stambeni fond povećavao, mogu utjecati na kontroliranje rasta cijena na tržištu nekretnina koji imamo danas i koji je u Hrvatskoj zapravo prestrašen. Međutim, kada gledamo ponašanje države prethodnih godina oko svog fonda državnih stanova, vidimo da je to ponašanje zapravo sasvim suprotno. Ako pogledamo što su radile zapravo državne nekretnine, mi znamo da posljednjih 7 godina, dakle 7 godina, nije bilo natječaja za davanje stanova u javni najam građanima. No i onda kad je bilo takvog natječaja, dakle 2016. godine, taj natječaj nije išao po kriterijima, dakle socijalnim kriterijima, po kriterijima priuštivog stanovanja, nego zapravo po aukciji, odnosno tko ponudi više. Mi smatramo da je zapravo učinkovito upravljanje državnim nekretninama i stanovima tako da bi zapravo država trebala aktivirati svoju imovinu, povećavati fond javnih stanova i zapravo povećavati broj javnih stanova koji se daju u najam. S druge strane, jedina politika koju je država imala do sada je bila politika APN-a. Takva politika, kao što znate, je dovela do toga da danas imamo cijene zapravo na tržištu nekretnina koje su izrazito velike. Pokazalo su, veći stručnjaci su dokazali da je APN doveo do rasta cijena nekretnina, da zapravo stvorio upravo suprotan učinak. I na kraju, da APN zapravo nije imao adekvatne socijalne imovinske kriterije, jer znamo da je, evo primjerice, i ministar Banožić, dakle, koji ima 2,5 puta veća primanja od prosječnog građanina, dobio APN. To dovoljno govori koliko je ta zapravo politika promašena i mi smatramo da umjesto zapravo subvencioniranja kredita APN-a, od čega najveću korist imaju banke, treba se uložiti zapravo u javni najam stanova, u dizanje fonda javnih stanova i zapravo u izgradnju javnih stanova i to trebaju raditi naravno i lokalne samouprave, ali i država u suradnji s njima. Hvala. Znači, sa samim time bi se možda oslobodio prostor i snizile cijene za dugoročni najam, oslobodilo bi se možda i više nekretnina za stanovanje u gradu Zagrebu, uprihodilo bi se više novaca, ali evo, jedino, ako se ne varam, Split za gradsku jezgru i Dubrovnik su išli na ovaj maksimalni iznos, a i vidimo sa svih strana kritike da se turistički najam ne oporezuje dobro. I Dubrovnik samo za gradsku jezgru. Pa evo, dobro da ste to spomenuli, koliko mi je poznato, zapravo grad Zagreb je radio na analizi kriterija za povećanje paušalnog najma i uskoro će se zapravo, koliko mi je poznato, ići s takvom odlukom, ali više zapravo detalja o samom odluci možete pitati na samom gradu. Tako da nije da se nije po tom pitanju ništa radilo i zapravo se ide u tom smjeru. Mislim da je to sasvim normalno s obzirom na to koliko imamo zapravo malo oporezivanje paušalnog najma u Hrvatskoj.